Premijer Dritan Abazović danas i na sjednici vlade tokom žustre rasprave sa ministrom vanjskih poslova Rankom Krivokapićem o današnjem potpisivanju ugovora sa Crkvom Srbije ponovo napao gradsku televiziju i gradonačelnika Podgorice Ivana Vukovića za širenje fašizma. Nakon što je u tajnosti potpisao ugovor sa patrijahom Porfirijem u Vili Gorica, što je izazvalo burne reakcije javnosti, Abazović se zahvalio Bogu što ćemo poći na izbore i obrušio se na nosioce vlasti u Podgorici i našu medijsku kuću. Jeste se stvorila konfuzija, istina, tražili su pojašnjenja, niko nije tražio odlaganje. Meni ne, možda vama interno da, meni ne. A imam kontakte isto kao i vi. Ne falim se njima, ali niko je nije tražio, zato što su ljudi ukapirali što je poenta. Poenta je da imamo sjever Kosova u oktobaru u Podgorici, da bi ostao Vuković da finansira gradsku televiziju i širi fašizam. Nisam vas čuo za to, nisam čuo ni Ministarstvo kulture. U nastavku vijesti iz grada. Ekipe gradskog preduzeća Zelenilo su redovnim obilaskom terena 4. aprila utvrdile da je u Kraljevom parku došlo do urušavanja tla, zbog čega je i dalje zatvoren za posjetioce. Tim povodom istog mjeseca je angažovano speleološko društvo, a koje je pristupilo istraživanju i ispitivanju urušenog tla. Konstatovano je da se u Kraljevom parku otvorio ponor nastao urušavanjem zemlje zbog objekta koji se tu nekada nalazio. Otvor u zemlji je približno kvadratnog oblika. Speleolozi su se spustili do dubine od oko 8 metara, gdje su zatekli oštećeni građevinski objekat sa suvozidanim kružnim zidom koji se naslanja na betonsku ili armirano-betonsku ploču nepoznatih dimenzija. Zbog obrušene zemlje nije moguće izmjeriti konačnu visinu zida kao ni dubinu, a dalja istraživanja ovog podzemnog objekta od strane speleologa također su ograničena, zbog čega je za dobijanje inženjersko-geoloških podataka terena potrebno izvršiti geofizička istraživanja, kako bi se utvrdio i položaj podzemnih prostorija u Kraljevom parku. S tim u vezi glavni grad će narednih dana raspisati javni poziv za izbor izvođača tog ispitivanja. Nakon dobijenih rezultata i preporuka postupit će se u skladu sa navedenim. Do tada Kraljev park ostaje zatvoren za posjetioce, saopštavaju iz glavnog grada. Ministarstvo prosvjete daje sve od sebe da 1. septembra počne nastava u novosagrađenoj osnovnoj školi u Tološima, saopštila je državna sekretarka u tom resoru vlade Maša Stevović za televiziju Crne Gore. Gradonačelnik Podgorice Ivan Vuković je saopštio ranije da je škola u Tološima završena, te da je ostalo još da bude opremljena. Kako navodi Stevović, trenutno rade na pripremi pravne dokumentacije kako bi škola počela sa radom 1. septembra. Vlada Crne Gore, kako kaže Stevović, treba da donese odluku o osnivanju osnovne škole, a na osnovu zakona o obrazovanju i vaspitanju. Stevović ističe i da je u završnoj fazi tender za opremu u kojem će škola biti opremljena. Dok ne bude sproveden tenderski postupak, Ministarstvo prosvjete je obezbijedilo postojeći mobilijar kojim će se škola opremiti i koji će učenici i zaposleni moći da koriste do stizanja nove opreme, navela je Stevović. Škola je projektovana za 1200 učenika, ima 27 učionica. Interesovanje za školu jeste veliko, zaključila je Stevović. Crnogorski elektrodistributivni sistem najavljuje isključenje potrošača sa mreže i sjutra. Zbog planiranih radova na mreži, sjutra bez napajanja ostaće u terminu od 8 do 15 sati potrošači Ubli, Živkovići, Ubli Prisoje, Prelevići, Kula Bezjevo, Cvilin, Kula Orahovo, Lazorci, Građen, Tokije i Korita. Navedeni radovi izvode se u cilju kvalitetnijeg i sigurnijeg napajanja električnom energijom. U slučaju loših vremenskih uslova, radovi će biti odgođeni, najavili su iz CEDIS-a. Nakon servisnih informacija kultura, predstava Bez portfelja po tekstu Stevana Koprivice na večerašnjoj premijeri, nakon nje u 21:30, ponovo će biti izvedena sjutra u istom terminu i to na ljetnjoj pozornici Doma kulture u Baru. Podgorička premijera je zakazana za 22. septembar, saopštavaju iz gradskog pozorišta. Biblioteka poziva sve mlade autore i autorke uzrasta do 16 godina da svojim radovima doprinesu stvaranju još jednog broja časopisa za djecu i mlade Latica. Književni radovi, poezije i proze, pozorišne književna kritika, kao i radovi iz drugih oblasti umjetnosti, film, muzika i strip, bit će glavna, sadržana i fokus ovog broja. Svi zainteresovani svoje radove mogu poslati na mail nbbibliotekapodgorica@gmail.com. Rok za predaju radova produžen je do kraja septembra, saopštava iz biblioteke.
U nastavku sport, nakon posljednjih mečeva u grupnim fazama takmičenja za trofej Podgorice, počinje rasplet. Večeras počinje nokaut faza mečevi na ispadanje. Dođite na poligon stadiona malih sportova, poručuju organizatori. Sutra već u 20 sati G14 Cruzeiro Pljevlja, u 21 Gaučoši Don Boško centar, a u 22 sata sutra veče u Crna Gora Kutjevo, saopštavaju iz gradskog preduzeća Sportski objekti. Na kraju vrijeme za sutra u Podgorici, sutra pretežno sunčano, vjetar slab do umjeren promjenjivog smjera. Tokom jutra i večeri povremeno pojačan sjeveroistočni. Jutarnja temperatura vazduha oko 26, najviša dnevna do 38 stepeni. Toliko u današnjim podgoričkim vijestima, u nastavku Lice Podgorice.